الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحل نقطة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Mi ćemo uz Allahovu pomoć u nekoliko narednih predavanja, da li će to biti 10 ili više predavanja, vidjet ćemo, možda i više od toga, tumačit ćemo jednu akaidsku poslanicu učenjaka Ibn Abi Zejda al-Kajrawanija, rahimehullahu ta'ala, poznatog malikijskog pravnika. Ebu Muhammed Abdullah Ibn Abi Zejd al-Kajrawani, on je rođen 310. a umro je 386. hidžreske godine. Znači, sa 76 godina je umro. Ova poslanica je poslanica, uvodni dio u stvari jedne knjige koja govori o raznim pitanjima. Ali je na početku te knjige spomenuo u tom uvodnom dijelu jedan dio koji se tiče akaida ehli sunneta vol džemata, akaida selefa. I odabrao sam ovu poslanicu zato što je prilično kratka i jednostavna i neće nam uzeti mnogo vremena, neće biti zamorna i moći ćemo je, znači, lahko razumjeti, shvatiti. Naravno, postoji drugi mnogo dijela koja je svezana za akaid. Međutim, ova je nekako poslanica posebna zbog svoje kratkoće i svoje sveobuhvatnosti u pitanjima koja je autor želio tretirati i spomenuti. A vidjet ćemo šta je on spominjao od pitanja. On će kasnije sam spomenuti šta je navodio od pitanja. I nije, znači, to vezano za učenjaka određene pravne škole. Jer akaid učenjaka različitih pravnih škola je isti. Bar bi trebao da bude isti. Jer u akaidu nema ičtihada, kao što ima u pitanjima fika. Znači, akaid ičtihad tu je mnogo tješnji i mnogo krući, ako tako možemo kazati, nego po pitanjima, jeli, po pravnim pitanjima. Ibn Abi Zejd al-Kajrawani rođen je u Kajrawanu, to je današnji Tunis. Taj grad je udaljen nekih možda 150 km od glavnog grada, od Tunisa, jeli. I bio je mjesto, kroz generacije, bio mjesto nauke gdje se ljudi okupljali i stjecali nauku. Naučio je Kur'an u svojoj mladosti, potom je počeo s učenjem šerijetskih nauka da bi u 17. godini napisao dijelo Ar-Risale. Znači, relativno rano napisao je dijelo sa svojih, znači, 17 godina, što ukazuje da je veoma brzo sazrio i nazvali su ga Malik es-Sagir, drugi Malik, da ne kažemo manji Malik, jel, da prevedemo doslovno, ali drugi Malik, a to je taj nadimak je sam odlika po sebi. Sam po sebi odlika. Imao je jedan solidan broj svojih učenika i svojih učitelja koji je učio i smatra se velikim malikijskim učenjakom, i u vezi s tim nema razilaženja među malikijskim pravnicima, da je sakupio mišljenja imama Malika, da je dao komentar na ta mišljenja i pamtio ih. Imao je oko 40 svojih dijela napisani. Najviše je pisao o fiku.
pisao je o Teuhidu, pisao je o, odgovarao skupinama koje je skrenuli sa puta ili sunneta i slično tome. Međutim, većina toga što je napisao je ostalo sačuvano kao manuskript. Nije vidjelo, nije ugledalo svjetlo dana. Znači, nije štampano. To je sačuvano negdje. Imate knjiga, znači, koje su čuvane danas po Njemačkoj, po Britaniji, po Francuskoj. Jako mnogo. Nema i nigdje na drugom mjestu nego tu. Manuskript. Znači, ovaj, da se vagne ta kompletan, taj objekat, da se vagne i zlatom, da se plati, isplati se. Jer je to naša baština, velika vrijednost. Uglavnom, ono što je štampano je, jeste samo njegovo djelo Er-Risale. A dosta toga se čuva kao, jeli, kao rukopis se čuva u tim jeli, bibliotekama. Od dijela koje je napisao jeste slijeđenje stanovnika Medine, pojašnjenje namaskih vremena, odlika noćnog namaza u Ramazanu i itikafa, davanje zekijata rodbini, hadž i umra, obredi, pisao u Suru Teuhidu, pisao je o oslonicu na Allaha uzvišenog, pisao je od nadnaravnosti Kur'ana i pisao je druga djela. Znači, napisao je preko 40 djela rahimehullahu ta'ala. Njegovo najpoznatije djelo jeste En-Nevadiru o zijadat al-Mudawwana. A nesvakidašnja pitanja i dodaci na Mudawwanu. Mudawwana to je knjiga imama Malika koju je spremio njegovi učenici. A on je pisao nesvakidašnja pitanja i dodaci na tu, jeli, Mudawwanu. I to se smatra, znači, velikim dijelom ujedno, jeli, sa ovom risalom koju je napisao. A na početku on je spomenuo da je od njega tražio jedan od njegovih učitelja da napiše ovo djelo, risalu. Nije on od sebe sam počeo pisati. Jer nerijetko se dešavalo, imam Buharija, od njega su tražili neki da napišu, predložili da se napiše knjiga Sahih, pa je on napisao knjigu. Pa neko predloži, drugi se potrudi, napiše, onaj što je predložio ima istu nagradu. Ed dalu ala hajrit kefaili. Onaj ko nekome ukaže na dobro, kao onaj koji ga je učinio. Tako da je pristupio, znači, pisanju ove risale kada je bio relativno mlad. I ljudi su je prihvatili, tu risalu, i nije nikad bila predmet spora među učenjacima. Prihvatili su u Iraku, u Jemenu, u Hidžazu, u Šamu, u Misiru, u Endelusu. U svim dijelovima islamskog svijeta je ta risala, znači, ona je prihvaćena i čak se kaže da jedne prilike da je neko pisao je zlatnim stovima, zlatom je pisao. Naravno, to nije pohvalno. Međutim, ona to zavrijeđuje. Iako to što nije, to nije pohvalno. Međutim, jeli. I kaže se da je jedan primjerak, ovaj, da je neko ponudio jedan primjerak za 20 dinara, pa da je drugi je kupio za tu vrijednost. U risali ima 4000 fikskih pitanja i oko 400 hadisa. To je cijela, znači, risala knjiga. Mi govorimo o čemu? O uvodnom dijelu risale, u kome spominje šta? Akaidska pitanja. Akaidska pitanja, i to nas zanima. I o tome ćemo, ako Bog da, govoriti. I prihvatili su učenjaci i ovu risalu i ona ima oko 100 komentara svojih. Većina toga nije ugledala svjetlo dana, a najbitniji, jedan od najvažnijih komentara je napisao kadija Abdul Wahab Ibn Muhammed al-Maliki. On je umro 422. hidžreske godine, veliki, veliki učenjak malikijske pravne škole. I prevedena je
na francuski i na engleski jezik ova risala. Što se tiče Ibn Abi Zejda al-Kajrevanija, on je slijedio mezheb Selefa po pitanju akide. Pozivajući se tako na kuranske i hadijske tekstove u vezi s tim. I time je, znači, to je spominjeno znači, u uvodnom dijelu ove mukadime, a nakon toga je, jel, ove risale, a nakon toga je govorio o raznoraznim fikskim pitanjima, koja se tiču malikijskog jeli, mezheba. U ovoj risali kaže autor Ibn Abi Zejd rahimehullahu ta'ala na početku kaže Babu ma tentiku bihi l-elsinetu wa ta'teqiduhu l-afidetu min wajibi umuri dijanat min zalike l-imanu bil kalbi wa nutku bil lisani أن الله إله واحد لا إله غيره ولا شبيه له ولا نظير له ولا ولد له ولا والد له ولا صاحبة له ولا شريك له ليس لأوليته ابتداء ولا لآخريته انقضاء. Kaže Ibn Abi Zejd rahimahullahu ta'ala na početku ove risale, kaže vjerska pitanja koja je dužnost potvrditi jezikom i vjerovati srcem kao ubjeđenje srcem i očitovanje jezikom da je Allah jedan Bog, da nema Boga osim njega, da mu niko nije sličan, da nema suparnika, da nema dijete, oca ni suprugu, da nema sudruga, da nema svoj početak niti svoj kraj. Ovim je autor počeo ovaj uvodni dio ove blagoslovljene knjige Risale u kojoj je spomenuo šta je to ljudima dužnost, šta moraju izgovoriti i u šta moraju svojim srcima vjerovati. Budući da su pitanja akide vjerovanja jednaka kod učenjaka Ehlu Sunneta Vol Džamata i oni su složni na tim pitanjima. Razilaženja su nastala u kasnijim stoljećima, osim rijetkih razilaženja koja su bila među njima prisutna. Autor se nije puno znači širio po pitanju pojašnjavanja ovih propisa, nego je to sažeo i spomenuo znači ono što je osnovno u vezi s tim. Nije izlazio van onoga na što ukazuje dokaz. Znači držao se argumenta. Držao se šta? Jer po pitanju fika se može šta? Ijtihaditi tamo gdje nema dokaza na osnovu općih dokaza. Po pitanju akide se držimo teksta. Šerijatskog teksta koji je znači došao u vezi s tim i ne izlazi se van toga. Pa je spomenuo pitanja na koja, u vezi s kojima su složni islamski učenjaci. Islamski učenjaci, znači složni u vezi s tim šta? Pitanjem. Pa kaže u svome dijelu džamija Mimma eđme'at alejhil ummetu min umuri dijane o mine suneni allati hilafuha bidatun o dalale. Kaže i ona vjerska pitanja u vezi s kojim su islamski učenjaci složni i sunneti, nakon kojih, ako neko čini suprotno tome, biva čini novotariju i on je u dalaletu. Islamski učenjaci raniji, kada spominju riječ sunne, to nije značenje kao kod nas nakon toga što se ustabilila hadijska terminologija, pa je sunnet ono što se traži od šerijatskog obaveznika da čini, ali ne kategorički. Pa ako učini nagrađeni, ako ostavi, nije šta
kažnjen. Nije to. Oni su sunnet smatrali poslanikovim sasvim putem. Bilo da je to u akajdu, da je to u fiku, da je to u ahlaku, u bilo kojem segmentu oni su to smatrali, a nerijetko su sunnet koristili za akidu. Znači, jako često su koristili izraz sunnet misleći time šta? Na akajd. Iako, znači, time ciljali, jeli, ovaj put, jeli, jedna staza, jeli, koji je put poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u razumijevanju vjere. Pa je počeo ovdje sa Allahovim vahdanijetom, njegovom jednoćom i njegovim samedijetom. Allahu samed. Šta znači Allahu samed? Razilaženje je veliko među učenjacima. Šta znači Allahu samed? Jedni kažu to je nakon toga došlo je pojašnjenje. Nije rodio i nije rođen. To je, kažu, značenje Allahu samed. Drugi kažu onaj koji ne jede i koji šta? Ne pije. Treći kažu koji je savršen u svojim postupcima i u svojim riječima, ono što Allah kaže i ono što uradi, odredi savršenstvo. Neki kažu da se cilja time da je Allah vječan, da neće proći. Neki kažu da Allah nema, cilja s time da Allah nema krnjavosti, nema manjkavosti nikakve. Da niko nije iznad njega, da radi šta želi, da se ljudi samo njemu obraćaju kad se nešto potrebni, od njega kod njega utočiš traže. Razno razna tumačenja po pitanju riječi as-samed. Ali ovdje spomenuo autor, kaže, jel tako, kaže wala walada lahu wala walida lahu, to je lem jelid wala mjulid. I spomenuo je ovdje da nema sudruga, da nema rivala, da nema suparnika, da nema supruge, da nema dijete, da nema roditelja, te barake o teana. Jeli kako je došlo? Kul hu vallahu ehad do volem jekun lehu kufuvan ehad. Sura koja je znači sva posvećena svevišnjem gospodaru. Nema sure druge u Kur'anu da je sva vezana za stvoritelja osim ova sura. Nema u nju udjela niko drugi. Sve je o Allahu, ta sura. El Fatiha nije. Fatiha je podijeljena između Allaha i gospodara, jel tako? Između Allaha i roba, jel tako? A druge ostale sure, samo je sura ova striktno isključivo vezana sa svevišnjeg gospodara, Azze Vođe. Pa je gospodar uzvišeni prvi i nema prije njega ništa. Huval awwalu wal akhir. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un wa antal batinu falaysa dunaka shay'un iqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Kaže ovdje u hadisu, kaže gospodaru, ti si prvi, prije tebe nema ništa, i ti si posljednji, posle tebe nema ništa. Ti si iznad svega, iznad tebe nema ništa, ti si skriven, a tebe ništa ne sprečava u nadziranju svojih stvorenja, ukloni od nas dug i sačuvaj nas od siromaštva. Pa je ovdje spomenuto, kaže ti si prvi i prije tebe nema ništa. A u hadisu Imrana ibn Husajna kod Buharije, ovaj hadis kod Muslima, a u hadisu kod Buharije se kaže kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayra aw ghayru. Wa kana arshuhu 'ala al-ma thumma khalaqa as-samawati wal-arda wa kataba fi dhikri kull shay. Kaže postojao Allah i niče drugog osim njega nije bilo. Njegov arš bijaše na vodi tada, on je u Levhi Mahfud zapisao i stvorio je nebesa i zemlju. Zapisao je sve što će se desiti.
Potom kaže autor, rahimehullahu ta'ala, la jeblugu kunhe sifatihi alwasifune wala yuhitu bi amrihi almutafakkirun. Kaže, a ljudi ne mogu dokučiti stvarnost njegovih atributa, niti ga mogu obuhvatiti svojim razmišljanjem. A potvrđivanje Allahovih svojstava ili njegovih atributa biva na način da se potvrdi njihovo postojanje, njihova stvarnost i da se potvrdi njihova kakvoća onakva kakva doliči uzvišenom Allahu, a mi je ne znamo. Ponovit ću. Potvrđivanje Allahovih atributa koje je sebi pripisao ili koje mu je pripisao njegov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, biva na način da se potvrdi njihova stvarnost i da se potvrdi njihovo postojanje i da se potvrdi njihova kakvoća koja odgovara uzvišenom Allahu i njegovoj veličini, a mi ne znamo tu kakvoću. Kakvoću ne znamo. Ona nam je nepoznata. Pa čovjek potvrđivajući svojstva Allahova neće potvrditi taj kejfijet ili tu kakvoću svojstava. To ne može potvrditi. To nije njegovo. Jer uzvišeni Allah azza wa dželle ni sa čim ga ne možemo porediti. Da bi mi znali određeno svojstvo uzvišenog Allaha, mi bi morali to porediti s nečim. Jer kako znaš određenu stvar nego kada je uporediš sa drugom? Je li tako? Allahu najuzvišeniji primjer pripada. I ničim ga ne poredimo. Ali da shvatimo, da razumijemo. Kaže, neko izmišljen je, ne znam, novi voz koji ide kroz vakum nekakav, može ići par hiljada kilometara na sat. Ide, i ti to onda poredi sa čim? Sa vozom koga ti znaš. Pa da bi shvatio i razumio. Tako ti je mobilni aparat, tako ti je izišao aparat. Sve to porediš sa nečim što znaš, to novo porediš sa nečim što znaš. Pa da bi shvatio o čemu se radi. Kako uzvišenog Allaha porediti s nekim ili nečim? Kad uzvišenog Allaha kaže lejse ke misli hišeji, ništa mu slično nije. Pa je nemoguće, znači, da čovjek time jeli, poredi ovaj niti da analogno stvorenjima govori uzvišenom gospodaru. To je zabranjeno. To je veliki, to je haram i čovjek može time upasti u velike nedaće i probleme. Pa je dužnost razuma jeste da potvrdi i prizna stvarnost i značenje svojstava. Stvarnost šta? I značenje svojstava. I ne prelazi tu granicu da bi potvrdili kakvoću razmišljanjem o tim svojstvima. Jer ko prelazi tu granicu, on će upasti u poistovjećivanje, upast će u metaforičko tumačenje, u prepuštanje značenja gospodaru, u iskrivljivanje, jer je dao razumu dimenziju i pravo koje mu nije dao šerijat. Allah je tebi dao razum da potvrdiš ono što je Allah spomenuo o sebi. Allah spomenuo za sebe da je El Alim, da je sveznajući. Allahov atribut i svojstvo da ima znanje. Mi ne možemo ulaziti u to i da znamo kakvoću tog znanja. To je nemoguće. Jer nam nije o tome poslanik sasvim govorio. I tako je po pitanju svih ostalih svojstava. Potvrdimo ono što je uzvišeni Allah rekao,
ali ne po, nije potvrđivanje samo izraza i riječi, nego potvrđivanje čega? Značenja. To je jako bitno. Jer potvrđivanje riječi, kada neko ne potvrdio riječ, to on bio kafir. Kad bi neko rekao i uzvišen je Allah za sve rekao da je El Alim i ti kažeš nije El Alim, ja ne priznajem tu riječ, to je nevjerstvo. To nije upitno. Svako će potvrditi riječ, nema izbora, mora je potvrditi. Ali potvrđuješ li to značenje? Neko će kazati, ne, ja to značenje ne potvrđujem, to znači, to je, pa metaforički to protumači. Protumači njegovo lice kao njegova milost, njegova plemenitost, njegov dar, njegov rahmet, nije bitno. Pa metaforički tumači. On nije porekao izraz koji je došao, nego metaforički protumači. A drugi će kazati, ja ne znam šta je to, Allah zna. To je za mene vid nejasni ajeta i Allah zna šta je to. Ne, kažeš, potvrdiš izraz koji je došao i potvrdiš značenje. Ali ne znaš kakvoću. I tako je se odmorio. Odmorio si um i razum. Rekao si, potvrdio ono što Allah sebi pripisao. Dobro, lo, piši mi kako. Pa ne znam, nije nas uzvišen Allah obavijestio. I nisam zadužen, niti smijem o tome šta razmišljati i pokušati da to dokučim svojim razumom. Razum ne može toliko do, ni približno tome dobaciti. Da nam je to trebalo uzvišen, Allah bi nas obavijestio o tome. On nas je obavijestio onome što mi treba da vjerujemo i da potvrdimo i to je to. I tako čovjek nema nikakvi dilema po pitanju Allahovih svojstava. Potvrdiš i ne prelaziš granicu. Jer prelaženjem te granice čovjek mora upasti u poređenje i poistovjećivanje. Dobro ne slušajte. Mora upasti u poređenje i poistovjećivanje ili mora upasti u iskrivljivanje, negiranje. Jer je prešao granicu, ušao u polje u koje nije smio nikako doći, ni približiti mu se, i nakon toga mora onda da kaže nešto što je pogrešno i što je neispravno. Pa potvrđujemo, znači, izraz koji je došao kad kaže lima halektu bi jedej, onaj koga sam stvorio mojim rukama. Ti potvrdiš iza jedej i potvrdiš značenje, a ne znaš šta. Kakvo će. Potvrdiš znači i ne znaš kakvo će. I to se od tebe traži. E, to znači ispravno vjerovanje šta? I zato prepuštamo kakvoću šta uzvišenom Allahu, a ne znači. Jer uzvišen Allah se obraća jasnim arapskim jezikom i poslanik govori o sahabima jasnim arapskim jezikom i on to razumije. Nikada nisu tome ispitivani, to bio kod njih problem da to shvati, da to razumije, da nekome je to bila nejasnoća. Kaže, Allahu poslaniče, Boga im nešto nam govoriš, nam nešto opisuješ nas Allaha svojstvima kojim se isti mogu opisati ljudi. Allahu poslaniče, nešto, to je bilo kod njih jasno. Da Allahu ništa slično nije. Pa se potvrdi izraz i potvrdite značenje, a kakvoću prepuštamo uzvišenom Allahu, a mi kažemo mi to ne znamo. E, tako su vjerovali učenjaci iz prvih generacija i tako su govorili rahimehumullahu ta'ala. Jer mimo toga čovjek kada sebi vrata otvori da priča o Allahovim svojstvima, to je problem. Zamisli, opet kažemo, uzvišenog Allaha ne poredimo ni s čim, da neko ne zna, nije poređenje, nego da shvatimo. Došao tebi čovjek na vrata i kuca. Kaže, e, ko je? Kaže, hajme opiši. Između tebe i njega su vrata. 5 cm. Hajme opiši. Pa ne mogu to opisati, ne vidim. Ne, opisivaj, moraš mi opisati. Možeš tamo nagađati. Iako je čovjek, znaš da ne može imati, jel, nego izgleda kao čovjek. Kako ćeš opisivati svevišnjeg gospodara, a nisi ga vidio? Niti ti ga je opisao poslanik sa osanem, pa da ti možeš nešto potvrditi. Pa je zabranjeno čovjeku, znači da razumu takvo mjesto i takvo pravo, da
razmišlja o svevišnjem Allahu te barake o teala. Jer razmišljanje o svevišnjem Allahu, to je u stvari šejtanski put da čovjeka postepeno dovede da ga primami u jednu bezizlaznu situaciju. Mi kažemo da ga navede na tanak led. To je šejtanska, jer šejtan tako radi. Ponekad šejtan od tebe traži govoriti nešto što je šerijatski ispravno i pohvalno, da bi te preko toga doveo do zabranjenog. Da bi te doveo do zabranjenog. Hadis kod imama Ahmeda ima. Da je hadis Ebu Hurere i ima vjerodostojan lanac prenosilaca, da je rekao poslanik sa osvrme, šeitan dođe nekom od vas pa kaže, ko je stvorio nebesa? Kažu Allah. Ko je stvorio zemlju? Kažu Allah. A kažu, dobro, ko je stvorio Allah? Znači, sve je stvoreno, ko je sad stvorio Allah? Kaže poslanik sa osvrme, kada to neko od vas osjeti u svojim prsima tako nešto, neka kaže amen tu billahi u rusule. Vjerujemo Allahu i njegove poslanike. Vjerujemo Allaha i ono čime su došli šta? Poslanici. A kod Buharije i kod muslima se kaže tel jeste aiz billah olijentehi. Neka od Allaha traži utočište i neka to prekine. To sjeće. Neka završi s tim. Da ne dozvoli znači žejtanu da mi prilazi sa te strane. Ko je stvorio nebesa, ko je stvorio zemlju, ko je stvorio ovo, ko je stvorio ono i na kraju ko je stvorio stvoritelja. Tu je znači ovaj prelazak znači granica po pitanju jeli, razmišljanja o onome što čovjek ne treba da, o čemu ne treba da razmišlja. Pa je zabranjeno čovjeku da razmišlja o Allahovom biću, već treba da razmišlja o njegovim stvorenjima, onome što uzvišeni Allah stvorio. Zato što razum dok on oblikuje, on poistovjećuje, razum je takav. I onda čovjek može znači da upadne lako u zabranjeno. Čovjek ne može razmišljati o stvorenju koga nikad nije vidio. Neko te obavisti, ima jedno stvorenje na zemlji i spomene ti ime. Ti nikad nisi čuo ništa za ime, kaže, opiši ga, reci šta je. Kako možeš onda Allahov robe govoriti o stvoritelju ono što, jeli, o čemu nisi obaviješten? Pa je čovjeku dužnost da govori, znači, o ono što zna, da potvrdi ono o čemu ga je uzvišen Allah obavijestio i tu stane. Kad te neko pita, a šta nakon toga postaviti pitanje? Ne znam. Ne znam, obavijesti me ti. Allah dolazi u zadnjoj trećini noći, spušta se na dunjalučko nebo. Dobro, kad to biva, da li dolazi sa njim jarš, on je iznad arša, da li se spušta, da li ide ovo, da li... Allah se spušta i tačka. Ja dalje ne znam. Ti ako znaš, obavijesti me. Ako imaš kuranski ajet i hadis vjerodostojno, obavijesti me. Ako nemaš, onda to postaje filozofija i to postaje razglabanje koje može čovjek odvesti u možda čak i u nevjerstvo. Kaže imam Ibn Abdul Berr, nuhina ani tefekuri fillahi umirna bi tefekuri fi halqihi ed dali alejhi. Kaže, nama je zabranjeno, kaže, da razmišljamo o Allahu, a naređeno nam je da razmišljamo o njegovim stvorenjima koja ukazuju na njegovu veličinu. Koja ukazuju na njegovu veličinu. I kaže, imam Suhnun, poznati malikijski učenjak, to spominje isto imam Ibn Abdul Berr u Temhidu,
kaže min al ilmi billahi el džehlu bima lem juhbir bihi Allahu an nefsi. Kaže, od korisnog znanja, kada je u pitanju Svevišnji gospodar, jeste, kaže, da ne znaš ono o čemu nas uzvišeni Allah nije obavijestio o sebi. Koristan džehl. Ne znaš ono, nije te uzvišeni Allah obavijestio o tome. Otkud ti pravo da ti razmišljaš to? I kaže on, kaže, isto se spominja od Ibn Ebi Zemenina. Ibn Ebi Zemenin je jedan učenjak koji je umro 399. hidžreske godine. On ima knjigu koja se zove Usulu Sunne. Osnova sunneta. To je njegova knjiga. Ovo što je spomenuo ovdje autor, da on to rekao, on je to spomenuo u svojoj knjizi ovdje na, to je 31. strana. Kaže ovako. Wa'lam anna ahla al-ilmi billahi wa bima ja'at bihi anbiya'uhu wa rusuluhu yarawna al-jahla bima lam yukhbir bihi tabaraka wa ta'ala nafsihi ilma. Kaže, znaj, kaže da oni koji poznaju Svevišnjeg gospodara i ono čime su došli njegovi vjerovjesnici, poslanici, smatraju znanjem neznanje. Smatraju znanjem neznanje u vezi s onim što nas uzvišeni Allah nije obavijestio o sebi. To smatrali šta? Znanjem. Usul sunne. Usulu sunne, temelj ili osnova sunneta, a od početka do kraja knjiga sve je znan za akidu. Ništa nema u sunnetu, misvak, desna ruka, tako, mimo predavanja, naravno. Ili bilo šta drugo. Nego spominje šta? Pitanja? Akide. Pa su često koristili izraz šta? Sunnet za? I tako je uradio imam El Alekjai. Tako je nazvao knjigu. I tako je nazvao knjigu imam Ahmed, Abdullah sin imama Ahmeda. I tako je nazvao knjigu Mervezi, sunne, isto akidi. I tako je nazvao Kirmani, sunne, isto akidi. I tako je nazvao Ibn Abi Asim, Ibn al-Halal i svi drugi koji su pisali nazivaju knjigu sunne, a govore o čemu? O akidi. Pa je sunnet kasnije dobio jednu novu formu, jednu novu dimenziju, a kod prvih generacija oni su sunnetom smatrali taj put i akaidski, i fikski, i jednostavno, znači, držali se tog puta. To je bio njegov put, jest. Ovdje smo spomenuli pitanje da nije dozvoljeno razmišljati o Allahu uzvišenom, nego da se razmišlja, da se treba razmišljati o njegovim stvorenjima. Zabranio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da se razmišlja o Svevišnjem gospodaru, a naredio je da se razmišlja o njegovim ajetima koje je stvorio. Bili ajeti kosmički ili šerijatski. Kosmički ovo je što je stvorio oko nas, a šerijatski je ono što je objavio. Razmišljati o jednim i o drugim ajetima nas približava našem gospodaru i tako ćemo shvatiti njegovu veličinu. A nećemo razmišljati šta o uzvišenom Allahu. Došlo u hadis koga bilježi imam Tabarani, u srednjem mođemu. A da je poslanik, sam sam rekao, tefekeru fi ala illah, wala tefekeru fi illah. Kaže, razmišljajte o Allahovim nimetima, blagodatima. A nemojte razmišljati šta? Razmišljaj o blagodati vida, o blagodati jezika, govora, o blagodati razuma, o blagodati kako te je skladno stvorio. Znam da struke na leđima i mogu samo unazad tamo nešto raditi. Nikako, ne možeš naprijed ništa, samo unazad radiš. Kako te Allah skladno stvorio? Razmišljaj o tome. Nemoj razmišljati o onome o čemu te din islam nije zadužio, ni smiješ da razmišljaš o tome. Naprotiv, evo ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hadis je bilježio imam Tabarani, Ebu Šejh i drugi od Ibn Omara. Šejh Albani ga je ocjenio dobrim pojačavajući ga različitim putevima. I došao je rivajet kod Ebu Nuajma el-Hilije, kaže, razmišljate o Allahovim stvorenjima, a nemojte razmišljati o Allahu. I ovaj hadis ocjenio Albani šta? Dobrim. Imam Sehawi kaže,
nakon što spomenuo nekoliko hadisa, hadis, ne znam, Ibn Abbas, hadis Ibn Omara, Abdullah ibn Selama i drugi u ovom kontekstu, kaže ovi hadisi su po sebi daif. Ali kaže, skupina tih hadisa ukazuju da hadis ima šta? Da ima osnovu. Da ima osnovu. Tako da, iako nema o tome čisto hadisa ponaosob vjerodostojna, ali ima skupina hadisa koji ukazuju na taj šta? Smisao. Ima li neko da će kazati, koji je i on razuman, ne govorimo u lemi, o ljudima običnim, da će kazati, ne, ne, moraš sjetiti razmišljati o Allahu. Tačno o njemu. Ti možeš razmišljati o Allahovoj veličini, možeš razmišljati o njegovoj milosti, možeš, ali ne možeš razmišljati o nečemu što ovaj, je li tako, njegova veličina u njegovom stvaranju stvorenja, u njega, u objavi. Samo da razmišlja o tome koliko je uzvišena milosti prema ljudima zato što im je poslao poslanik i objavio knjige. Kaže Ebul Kasim al-Isfahani u svome dijelu al-Hudže fi bejani al-Mehađ. Kaže, ko bude razmišljao o Allahu i o njegovim svojstvima, kaže, on je zalutao. A kaže, ko bude razmišljao, kaže, o Allahovim stvorenjima, kaže, i o njegovim ajetima. A. Šta? Kosmička i kosmički šerijatski ajet. Kaže, poveći će mu se iman. Upravo tako. Upravo tako. Razmišljaš o Allahu, zalutat će. A ko bude razmišljao o čemu? O onome što je uzvišen Allah stvorio i što je ljudima podario, tome će se povećati njegov iman. Kaže Imam Tahawi, Ebu Džafar, ne mogu ga dokučiti razmišljanja i razumi ljudi. Ne mogu dokučiti uzvišen Allah. Uzvišen Allah se da je htio, mogao se nama, kao što će nam se u džennetu pokazati da ga gledamo, mogao nam se pokazati u dunjalogu da ga vidimo. Ne bi bilo nevjernika na zemlji. Međutim, na sudnjem danu neće biti nevjernika. Niko neće poricati. Neko neće reći nema Boga. Ali mu neće koristiti vjerovanje. Neće koristiti vjerovanje mnogo prije toga. Ni na dunjaluku, je li tako? Kad mu krene duša prema dušim kostima. Hatta iza edrekehu l'gareku, kale amentu ennehu la ilaha illa alladhi amenet bihi benu Israil, wa ene minel muslimin. On Firaun je izgovorio riječi. Da vjeruje u Boga. Kasno. Da se je sjetio malo ranije da to izgovori. Međutim, zakasnio je. Kaže Ibnul Džouzi u svom dijelu Teblisu i Blis, šejtanske obmane, šejtanska presvlačenja. Kako ljude zavodi. Čudo. I Ibn Džauzi je napisao čudnu knjigu. Je li ona prevedena na naš jezik? Trebili su Iblis. Jeste. Čudo. Kako Iblis, kako zavodi ljude? Njegovi načini, putevi zavodje, to je čudo. Kaže, i od tih puteva je, kaže što šeitan, kaže, dođe običnom čovjeku, pa kaže, navodi ga da razmišlja, kaže o Allahu i o njegovim svojstvima. I onda u tijelovi gospodara učini od Boga stvorenje. A Bog sa opiše ga tačno kako izgleda i tako dalje. Kaže, spominje komentator Ibn Abil Aziz al-Hanefi u komentaru na Tahavinu poslanicu. Kaže, nema pravo niko da govori o Allahu, misli se o ovim opisima, ali tako. Nego ga, kaže, treba opisati onim čime je sebe opisao. Ebu Anif, to je jedna rečenica od Morijota. Nemaš pravo da govoriš o Allahu, osim da mu pripišeš ono što je sebi pripisao i završeno. Mimo toga nema razmišljanja o kakvoći, nije tvoje. Kaže Imam el-Berbehari. El-Berbehari je učenjak, on ima dijelo koje se zove Šerhu Sunne. Šerhu Sunne, a sva knjiga je vezana za akidu. Od početka do kraja. On je 324. i 329. hidžreske godine. Sve je vezano, čak i neka akaidska, fikska pitanja koja unutra tretira, to su fikska pitanja koja je vezana za akidu.
namaz i za griješnika. Znači, to su činjenci spominjali, tako? Ovaj, pitanje vladara, pokornosti vladarima, nepokornosti. I ta pitanja, znači, koja su, ona su fikske prirode, ali su vezane za šta? Za akidu. Sve, a nazvao je knjigu kako? Šerhu sunne. Kaže u šerhu sunne, na 76. strani, kaže, ol fikretu fillahi tabarake wa ta'ala bidah. Kaže, razmišljanje o Allahu je novotarija. Li kao li Rasulullah sa osaname, tefekeru fil halk, wala tefekeru fillah. Kaže, razmišljajte o stvorenjima, nemojte razmišljati o Allahu. Kaže, fe innel fikrete fil rabbi takdehu ešekke fil kalb. Kaže, razmišljanje o Allaha, kaže, unosi sumnju u srce. Pa mora. Ti si skrenuo sa džade, sa puta, potvrdi Allahu ono što je potvrdio i nemoj oko toga više šta diskutirati, nemoj opisivati. Uzvišeni Allah sebe opisao određenim svojstvom, opiši ga i završi. I time si uradio ono što se traži od tebe s jedne strane i nisi prešao granicu koja ti je postavljena s druge strane. Evo, znači, imam ili Berbahari, što kažu, sunnet. Prva generacija, znači, govorili za akidu da je šta? Sunnet. Pa je bitno kada govoriš o učenjacima, to smo govorili, tako smo govorili, pitanju čega? Mursel hadisa, ali tako? Mursel. Šta je bio mursel kod prvih generacija? Šta je bio mursel u hadijskoj terminologiji nakon toga, nekada u 6. ili 7. hidžreskom stoljeću, nakon što pisao Imam Ibn Salah i što je pisao ovaj drugi učenjaci koji su pisali o tome? A prije toga je mursel bio nešto drugo. La asla lehu. Nema osnove. Kod kasnijih učenjaka poznato što nema seneda. A kod prvih generacija nije bilo to. Pa je razlika, znači, pa moraš poznavati terminologiju da bi mogao razumijevati riječ šta? Islamskih učenjaka. Inne fi halki samavati olord. Uhtilafi lejni wa nahar. Le ajatin li ulil albab. Alladine jezkunun Allah. Qiyamen, buk'uden, wala džunub. Ujetefekkerune fi halki samavati olord. Rabbena ma halakte hada batila. Subhanake feqin azabena. Koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje i kažu šta, gospodar, ti ovo nisi šta? Uzaludno stvori. Razmišljaju o Allahu, je li tako? Ili? Čemu razmišljaju? Stvaranju nebesa i zemlje. Allah nas uputio o čemu da razmišljamo i onda čovjek dođe i razmišlja o gospodaru. To je nedaće. Gospod, naš ti ovo nisi uzaludno stvorio. Valjen ti je, budi i sačuvaj nas patnje u džehennemu. Pa razmišljajući o stvari nebesa i zemlje, povećao mu se iman, pa dovi Allahu šta, da ga sačuva čega? Patnje u džehennemu. Ne razmišlja o Allahu. Ima muslim je zabilježio u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, sa osam rekao, ljudi će vas stalno pitati o znanju u vjeri, jel? Sve dok ne kažu i upitaju, dobro, Allah je sve stvorio, a ko je stvorio Allah? Zatim je rekao Ebu Hurajra. Uz jednog čovjeka za ruku, kaže, istinu rekao, kaže, Allah je njegov poslanik. Kaže, dvojica su me, kaže, pitala o tome, kaže, ovo je treći, ovaj što ga držim. Ili je rekao, jedan me je već pitao, ovo je drugi. Hoće kaže, to što je poslanik rekao sa osrem, da, ko je stvorio, pa ko je stvorio Allaha, kaže, mene su dvojica pitala, ovo je treći. Ili je drugi. Nije, znači, trebalo da prođe koliko? 300 godina, pa da neko upita. Brzo se pojavio, neko će pitati. A muslim bileži, od Ebu Hurere kaže, i dok sam jedne prilike bio u mesčidu, dođoše mi neki beduini, rekuše, o Ebu Hurere, Allah je sve stvorio, a ko je stvorio Allaha? Kaže prenoslac, Ebu Hurere uzeo šaku kamenčića i bacio na njih. Potom je rekao, kaže, idite od mene, kaže, istinu je rekao moj prijatelj poslanik. Isto je rekao, da će doći ljudi koji će šta, da će tako ispitivati. A da se razmišljaju o Allahovim stvorenjima, sačuvao bi se takvi šta? Takvi pitanja. Tako. Iako razum nalaže da Bog ne može biti stvoren. Bog ne može biti rođen. To razum nalaže. Jer kada je stvoren, znači prije toga nije postojao. I to je manjkavost.
Zato sura kul huvallahu ahad ruši sva druga objeđenja. Sve drugo što su ljudi uveli od toga, Bog je ovaj, Bog je onaj, sve im to ruši. Iz temelja. Ima jedna izjava, kažu kullu ma khatara bi balik fallahu khilafu zalik. Sve što ti može na um pasti, Allah je drugačiji, nije takav. Jer se kaže lejse ke mislihi šej. Ne može čovjek to. Dobro. Je li ova izjava tačna? Ona se pripisuje nekim apologetičarima. Ne znam tačno ko je rekao. Spominje Imam Gazalija, je spominje u dijelu Hjavlomidini, spominje neki drugi prenose. Danas se više koriste nego što se ranije koristilo, mnogo. Ne znam ko je to prvi rekao, nije mi poznato. Ali ova izjava, ona je u globalu tačna, ali može biti pogrešna. Jer ti možeš kaže sve što ti na um može pasti o Allahu, Allah je suprotan tome. Znači, meni na um može pasti o Allahu da Allah sve vidi. Ne, Allah je suprotan tome. Je li tačno to? Nije tačno. Allah sve čuje. Allah je iznad arša. Padnem na um da je Allah iznad arša. Sve što ti na um padne, a nije potvrđeno šerijatskim dokazom, to je naklapanje i nabadanje i razmišljanje bez ovaj, ikakve osnove i tako dalje. U protivnom, ova izjava kao izjava može ovako proći. Znači, ovim se želi reći da čovjek ne razmišlja o svevišnjem Allahu, jer to ti je razmišljanje u prazno. Nemaš osnove nikakve da tako šta razmišljaš. Pa sve što je pripisao uzvišeni Allah sebi ili poslanik mu sa osvijem pripisao i to padne čovjeku na um, to je to. Pa se opet sve vraća na dokaze, a ne vraća se na čovjekov šta? Razum. Jer čovjek može razumom doći do toga da ima stvoritelj. Može li ne može? Može, kad vidi. Ne može biti da ovo samo nastalo. Međutim, ne može razumom doći do toga kako stvoritelj izgleda i ne može razumom doći do toga kako da mu se približi. Osim nečim što je uzvišen Allah urodio od ahlaka, da čovjek izbjegava laž, prevaru, obmanu, nasilje, nešto što je, jeli, razum prihvata. Da se svi ljudi džini iskupili, mogu li kazati ne, ima podne 4 rekiata, imaju fakat prije i sunnet, ima i zikr posle toga i 2, ima tešehud, ima selam, ima ruku, ima kijam, šta se gdje uči, ne mogu doći nikad. Pitanje hađa, pitanje zekijata da ide 2,5%. Što 2,5%? Što nije baš 5%, bilo baš onako potaman. 5%. Ne bilo pa, bilo potamanije onako kako uzvišeni Allah traži. On nam je objasnio kako da mu se približimo i to ne možemo razumima. Tu nema razum udjela. Kao što nema razum udjela, ti opisuješ svevišnjeg gospodina, nego onako kako ti je kazao da ga ti opišeš, što je došlo od opisa, svojstava, atributa i tu se sve zaustavlja. Pa se vraćamo, znači, ponovo, jel tako, na dokaze, a nećemo se vraćati, jel, na razum, u smislu da razumom, našim razumima, da, jel, govorimo o svevišnjem gospodaru, a o tome nema ništa u Kur'anu i u sunnetu. Šta? Kulu ma hatare bibalik je fallahu hilafu zalik. Sve što ti padne na Allah je suprotan tome. Ima jedna izjava koja je ispravnija od ove. Bolja. Mnogo bolja. A to je da kažeš kullu ma khatara bi balik, kullu ma khatara bi balik, fallahu a'zamu min zalik. Sve što ti na um padne, Allah je veličanstveniji od toga. To je bolje. Mnogo bolje. I to spominje Šejhul Islam. Kaže, ono, kaže, čime se uzvišen Allah razlikuje od svojih stvorenja, mnogo je veći od onoga što može pasti čovjeku na razum. Ti kažeš, Allah sve zna i razlikuje njegovo znanje, apsolutno sve zna, međutim, to je mnogo veći od toga što tebi može na razum da padne tvoj. Jer Allah nema nikakve krnjavosti. Čisto od bilo kakve krnjavosti i od bilo kakve manjkavosti. Kaže Ibnul Kajim, spominju u svom dijelu Hadil Arwah, kaže poglavlje 64. poglavlje. Kaže, a džennet je, kaže, iznad onoga što, kaže, o čemu može, kaže, mašta da ga zamisli. A džennet je šta?
stvorenje? Je li stvorenje? Je li stvoren džennet? Hoće nestati? Neće nestati. Neće ni džennet ni džehennem, neće nestati. To su dva stvorenja koje ostaju. I ne možeš da ono što nam je Allah opisao u džennetu, to je tebi samo da shvatiš opis šta te čeka. Međutim, to ne može da padne na razum, nikako čovjekov razum to ne može da pojmi. Tako. Pa kako onda kada je riječ o kome? O svevišnjem gospodaru. Pa je čovjeku, znači, kaže Ibn Kajim, u svom dijelu to on kaže, pa mjesto, kaže, koje zauzma bić, kada smo tate bić. U dženetu je, kaže, bolje dunjalko i svega što je na dunjalku. Mjesto bića, to je znači koliko? 10 sa 10. Tako. Bić jedan kad smotaš, tu stavi 10 sa 10, 20 sa 20, 30 sa 30. Ne možeš stati, znači, na to mjesto staneš stopalima, to je vrednije od dunjalko i svega što je na dunjalku. To da čovjek ne može pojmiti, jednostavno, kako može biti vrednije od sve ovih ljepota, pogledaj. Šta mislite o svevišnjem gospodaru? Pa je razmišljanje o Allahu zabranjeno, već treba razmišljati o njegovim stvorenjima i tako će se povećati čovjekov iman. Allahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nastavit ćemo inshallah.